Da je za Crnu Goru najbolje da postane članica NATO-a ocjenjeno i na promotivnom događaju, pristaje na to koji je održan u Delta City u organizaciji koordinacijenog tima za implementaciju vladine komunikacione strategije o evroatlantskim integracijama i studenta fakulteta za državne i evropske studije. Više detalja u prilogu Aleksandre Batute. Na promotivnom događaju pristajem na to, studenti i posjetioci su informisani o procesu evroatlantskih integracija. Učesnike je najviše zanimalo šta Crna Gora dobije i koji su beneficiji članstva u Savezu. NATO zapravo je osnov mira, najveće vrijednosti i stabilnosti bez kojeg nema, znači, bezbjednosti, bez kojeg nema uslova za dalji razvoj. Ako gleda problematiku vanrednih situacija, a nema što drugo da gleda u ovom trenutku za nas. Jer puška više nije tema priče, to moraju ljudi da razumiju. Ovo je priča koja je ispričana, ratovi su priče koja je ispričana. NATO i vanredne situacije je priča koja treba da se priča. Posjetioci su upoznati i sa novim strateškim konceptom NATO-a, što je i predmet samita u Lisabonu. Novi koncept alijanse, kako je objašnjeno, imaće četiri osnovna zadatka. U globalnom planu, strategijski koncept danas predviđa da će u budućnosti biti jedan od najvećih oblika opasnosti i prijetnji po čovečanstvo, proliferacija oružja za masovno uništenje, zatim međunarodni terorizam, zatim tu su određeni energetski nedostatak određenih energetskih resursa i naravno to su određene ekološke i klimatske promjene koje nastaju pod različitim oblicima destrukcije. Članovi koordinacionog tima i studenti fakulteta za državne i evropske studije priredili su zanimljiv program, gdje su posjetioci mogli da se takmiče u igri memorije, u slaganju slagalice i da razgovaraju jedan na jedan, a uručene su i nagrade najboljima.